Saša Tanackov, član Gradskog veća za lokalni ekonomski razvoj i investicije i Darko Vukić, menadžer regionalnog edukativnog centra Banat iz Renjanina, pozvali su danas mlade nezaposlene Kikinđane da se prijave na konkurs koji je otvoren do 5. aprila. Reč o konkursu za izbor najbolje poslovne ideje radi započinjenja sobstvenog biznisa. U želji da se u Vojvodini poveća zapošljivost mladih nezaposlenih lica, pokrenut je projekat Istraži svoj biznis faza 2. Mi smo nosilac projekta i projekat se implementira sa partnerima gradom Kikindom, gradom Novim Sadom i opštinom Nova Pazova. Podržani finansijski od strane Švajcarske agencije za razvoj i saradnju u iznosu od 26.000 franaka. Suština projekta i jedna od osnovnih aktivnosti je smanjenje broja nezaposlenih mladih lica na teritoriji Banata. Neke od aktivnosti koje će se, odnosno osnovne aktivnosti koje će se odvijati u okviru projekta je obučavanje mladih nezaposlenih lica, ukupno njih 90 na teritoriji sve tri lokalne samouprave iz oblasti preduzetništva, a potom će u drugoj fazi projekta njih po 10 najboljih poslovnih ideja ući u drugi krug. Tu će nastaviti rad sa ovlašćenim mentorima razvojne agencije Banat i na kraju će najbolje poslovne ideje finansijski biti podržane u iznosima od 230 i 180 hiljada dinara po 4 svake lokalne samouprave. Član Gradskog veća Saša Tanacku ukazuje da projekti koji autorima najboljih poslovnih ideja omogućuju dobijanje bespovratnih novčanih sredstava nisu toliko česti. Ovo je zato posebna prilika i praktično jedno od nadmetanja i takmičenja za najbolju poslovnu ideju koja će biti finansirana. Stoga je grad Kikinda i podržao realizaciju ovog projekta, jer smatramo da je osim zapošljavanja u onoj nekoj velikoj privredi, koja jeste svakako primarni cilj naše administracije i podsticanje preduzetništva i razvoja te ideje i itekako važno, s obzirom da mi smo prosto u Kikindi nekako navikli da radimo za velike firme, za velike sisteme, a da taj preduzetnički duh nije toliko razvijen poput kako je to u nekim drugim sredinama i da ovo je jedna dodatna prilika da takvu jednu stvar afirmišemo. Javni poziv zainteresovanima objavljen je u novim kikinskim novinama u broju 23. marta, a svi detalji mogu da se vide i na sajtu grada Kikinde i lokalnog ekonomskog razvoja. Verujem da će narednih dana, s obzirom da je oglas objavljen do 5. aprila, biti značajan broj naših mladih sugrađana koji će se prijaviti i koji će prepoznati tu svoju šansu. Iz toga koristim priliku da pozovem da svi koji u ovom momentu nemaju posao, koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijala u Kikindi i stari su do 30 godina, uzmu ovaj predlog u ozbiljno razmatranje, da se prijave i da postanu deo ovog tima koji će se takmičiti za najbolju poslovnu ideju. Očekujemo najmanje 30 prijavljenih, od kojih će se nakon izvršenog tog teoretskog dela napraviti selekcija koja će onda ući u onaj finalni deo i odabir za ideju koja će biti finansirana. Sa područja našeg grada imamo i aktivnu podršku dva privredna društva, to su Bas Computers i knjigovodstveni biro Marinkov, koji će takođe onima koji budu razvijali svoje poslovne ideje biti podrška.